Mene zanima da li vi čujete muziku. Ili da je pojača malo. Da. Druga. Pa. Sivek. Znaš da sam bacila pogled. Ja sam pustila da. Dev! Pustila sam dev slučajno! Umreću, beži, naranđasti, A jebi ga. Ko je ta žena iza tebe? Ovo je Marilyn Monroe. Marilyn Monroe. Monroe Marilyn. Mene zanima da li vi čujete muziku. Ili da je pojača malo. Malo. Nadam se da niste... Rip. Maš smoke neki da baciš? Nemam ništa. Stairs. Ovo ispod kuće. Jel stairs? Ja. CT. Bravo. Na kući, na kući. Bravo. Ukrala si mi ace. Jebek. Stakovali ja. Karina, pa ti imaš razlog da častiš me? Razlog da častim, što? Pa ušao si u top 900.000 u Evropi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't get into... Stairs one. One is pushing short, I think. I'm not sure. Yeah. Nice. One is top mid. Top mid. He's have a bomb. He's watching at you. Top mid left side. I will try to kill him. Drop it. Easy. This new sensitivity, man. Ova igrica je retardirana. Baš ono unista me. E? A... čekaj, brate. Šta da radim sad? Be... E, ima neku ženu tu. Moraš da uzmeš. Pa priđi ti! Kuži! Venu me! Fucking bitch. Where is last guy? I don't know. Fuck. Nice. I will take up for a bit.